pošalji pismo, e-mail ili SMS svom najdražem farmeru i prepusti se najljepšoj ljubavnoj priči. Svom najdražem farmeru pošalji pismo na poštanski pretinac 25 10040 Zagreb ili mail na ljubavjenaselu@rtl.hr ili pak pošalji SMS s ključnom riječi ljubav imenom omiljenog farmera i porukom za njega na broj 666 555. Ljubav se vraća na selo.